Za 24 sata tri osobe preminule su od koronavirusa, zaražene još 44 osobe, što je ukupno 785 u Srbiji, saopšteno je na redovnoj konferenciji u 15 sati danas. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 622 osobe, od kojih je 44 pozitivno, a 578 njih negativno na novi koronavirus. Do 12 sati danas registrovano je 540 hospitalizovanih, od toga 62 osobe se nalaze na respiratorima. Do 15 časova 30. marta u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirano je ukupno 3084 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Od koronavirusa u Srbiji je preminulo 16 osoba. Novi podaci očekuju se sutra u 15 časova na redovnoj konferenciji za medije.